Predrag Mijatović, predsednik Skupštine grada Požarevca, sazvao je za utorak 9. avgust 18. sednicu gradskog parlamenta. Na dnevnom redu su predlozi akata o pribavljanju, razmeni i otuđenju nepokretnosti u javnu svojinu i iz javne svojine grada Požarevca, više katastarskih parcela, odluke o produženju važenja strategije održivog razvoja grada Požarevca od 2017. do 2022. godine. Odbornici će razmatrati izveštaj o izvršenju odluke o budžetu grada Požarevca za period januar-jun 2022. godine. Odlukom o budžetu grada Požarevca za 2022. godinu planirani su prihodi i primanja u iznosu od oko 3,55 milijardi dinara, rashodi i izdaci u iznosu od 4,79 milijardi dinara i budžetski deficit u iznosu od 1,25 milijardi dinara. Prema predloženom izveštaju u posmatranom periodu januar-jun 2022. godine budžet grada Požarevca ostvario je prihode i primanja u iznosu od oko 1,74 milijarde dinara i rashode i izdatke nešto manje od 1,56 milijarde dinara, a zabeležen je i budžetski suficit u iznosu od 183 hiljade dinara. Na dnevnom redu su i predlozi akata iz oblasti izbora, postavljenja, imenovanja, razrešenja i prestanka mandata.